Poštovani gledalci, dobroveče. Od nekadašnjeg bastiona DPS-a u epohi koja je završena najvećom korupcionaškom aferom u savremenoj istoriji Crne Gore, Budva je tokom minulih 8 godina postala grad sa najjačim uporištem anti-DPS snaga, i to onih najžešćih, okupljenih u nekadašnjem Demokratskom frontu. U minule 4 godine, prvo sa Markom Batom Carevićem, a potom Milom Božovićem, na čelu liste, budvanski DF je osvajao na lokalnim izborima apsolutnu vlast u kojoj su potom participirali i Demokrate, SNP i Jura. Proces snaženja podrške građana Budve Demokratskom frontu, međutim, nije pratila i stabilizacija vlasti i političke scene u ovom gradu. Nakon raspada DF-a, došlo je i do cipanja unutar budvanskog tabora ovog bloka na dva pola, od kojih je jedan okupio strukturu vezanu za lokalnu, a drugi za državnu vlast. Ovaj proces donio je novi politički potres i nove vanredne izbore u opštini koja budžet Crne Gore puni sa više od 50% ukupnih prihoda od turizma. Usledili su treći lokalni izbori za 4 godine i na njima se potvrdilo i treći put za redom da snage koje je nekada okupljao DF imaju nadpolovičnu podršku građana Budve, ali ovog puta podeljenu na dva sukobljena bloka. Situacija na ovom novonastalom frontu izmakla je potom kontroli do te mjere da su u predizborni, ali i postizborni proces uskočile i kriminogene strukture, odnosno bezbjednosno interesantna lica koje su prema evidenciji ne samo crnogorskih bezbjednostnih službi povezana sa ovdašnjim, ali i nekim internacionalnim krimi klanovima. Takav razvoj događaja donio nam je jednu višedimenzionalnu kontroverzu, odnosno javni spor koji u dužem trajanju ostaje bez rešenja. Kontroverzu koja sadrži bezbjednostnu, društvenu i političku komponentu. Javni spor u kojem se odvija jedan toliko kompleksan proces da bi njegove posljedice mogle da se odraze daleko izvan granica budvanske opštine, zbog čega i privlači ogromnu pažnju šire javnosti, ali i političkih, medijskih, pa i finansijskih subjekata čiji su interesi dovedeni u pitanje ovom kontroverzom. O ovoj temi večeras razgovaramo sa osobom koja je, pokazali su to i rezultati izbora, ali i brojne druge reakcije javnosti, centralna figura procesa. Sa nama u studiju TV Adria je Nikola Jovanović, bivši predsjednik Skupštine opštine Budva, bivši menadžer grada, nekadašnji šef kabineta predsjednika opštine, a danas nosilac liste Budva naš grad, koja u sadašnjem sazivu gradskog parlamenta ima isti broj odbornika kao i koalicija Nove srpske demokratije, Demokratske narodne partije, Pokreta za promjene, Socijalističke narodne partije, Ujedinjene Crne Gore, Prave Crne Gore, Slobodne Crne Gore, Demosa i Radničke partije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu i naravno pozdrav za sve vaše gledalce. Ova posljednja rečenica uvoda me navodi na pitanje koje se nameće posebno iz neke, da se tako izrazim, centralne pozicije, da ne kažem Podgorice, a koje glasi, koje može da glasi, ko je bre taj Nikola Jovanović koji se suprotstavio ovolikom broju stranaka? Na neki način može da se gledate iz vizure party breakera? Da, svjestan sam da može i tako da se kaže, odnosno spostavi situacija, ali kada se vratimo malo unazad u prošlost, onda možda i oni koji postavljaju ta pitanja, odnosno koja postavljaju neke nove teorije ili kontroverze, treba da se sjeti 2012. godine kada je nastao Demokratski front i kada je dio nas funkcionera Socijalističke narodne partije pristupio Demokratskom frontu. Dakle, to je onaj isti Nikola Jovanović koji od osnivanja Demokratskog fronta, rekao bih, dao možda skroman ili možda bi neko drugačije ocjenio doprinos u borbi protiv DPS režima. Isti onaj Nikola Jovanović koji je od strane režima DPS-a i tadašnjeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića bio dio organizovane kriminalne grupe, paralelni proces sa takozvanim državnim udarom, koji je trajao 7 godina i bio predmet raznih, da kažem, progona jedno vrijeme u grupi državnih neprijatelja prethodnog režima. Nove okolnosti nakon 2020. godine naravno da su stvorile i neka nova pitanja, nove dileme, i ako ste se principijelno do 2020. godine borili protiv nekih pojava koji su nosili određeni ljudi, mislim da nije iznenađujuće ako se posle 2020. borite protiv istih tih pojava koje možda danas rade neki drugi ljudi. Bojim se da 30. augusta te 2020. godine nismo dobili ono što smo očekivali 3 decenije u Crnoj Gori, a to je promjena kompletnog sistema, pa i sistema vrijednosti. Mislim da smo u dobroj mjeri, nažalost, dobili samo zamjenu i
Danas kada postavljamo ta pitanja, mislim da ne treba nikoga da začudi zašto se borite protiv tih pojava, jer, kažem, 30 godina smo se borili protiv toga i naravno da je potpuno logički da se nastavimo boriti i u ovom novom periodu. Da počnemo od ove bezbjednosne komponente, koje je i najviše odgovara profilove emisije, a posebno je zanimljiva zbog toga što vas, već sam to opisao kao sukobljeni blok, malte ne proziva da ste šef narkoklana, narkogrupe. Postoji neki vizuali koji to dokazuju, relativno svježi kada je riječ o tome kada su objavljeni. I sve to rađa jedan pravi, jedan narativ po kojem ste vi malte ne član kavačkog klana. Znate li kakva je pozadina te priče? Naravno, pozadina te priče je prije svega izborni neuspjeh ljudi u Novoj srpskoj demokratiji u Budvi, koji je očigledno frustrirani tim rezultatom kako je bilo u najavnoj špici, kako ste i sami naglasili, koji govori da je naša grupa građana imala pojedinačno najveći broj mandata, odnosno osvojile pojedinačno najveći broj odborničkih mandata u parlamentu. Sljedeća po redu je Nova srpska demokratija sa 4, dakle 9:4. Onda se izgovor za taj izborni debakl traži u nekim teorijama zavere i toga smo svjedoci. Tako, izborna kampanja je počela sa nekim narativom da iza nas stoje određeni mediji, centri, moći, službe. U suštini to rade oni politički subjekti i pojedinci koji nisu sigurni u sebe, u svoj rezultat i koji po pravilu uvijek pripadaju nekome. Mi ne pripadamo nikome, pripadamo građanima Budve i samo njima odgovaramo i taj narativ koji se može čuti da pripadamo jednom kriminalnom klanu je samo pokušaj da se stekne određeni politički jeftini poen, da se zamažu oči javnosti i da se neko kriminalizuje. Vi dobro znate da je sa strane našeg izbornog štaba u predizbornom periodu, ali nakon toga da su iznošene brojne optužbe, uticaj organizovane kriminalne grupe i pojedinaca koje su bezbedonosno interesantna lica na sam izborni proces, na rad Nove srpske demokratije, njihovog opštinskog odbora, njihove određene lokalne javne funkcionere i da su preuzeli primat u donošenju odluka i tom političkom djelovanju. Gledajući kako da nam pariraju na tom fonu, oni su se odlučili da dezavuišu javnost i da predstave ili pokušaju da javnosti predstave da se, eto, mi bavimo kriminalom ili da imamo neke veze sa tim. Ja lično nikada nisam imao nikakve veze sa kriminalom, niko iz moje porodice, dolazim iz porodice pravnika kao treći u generaciji pravnika, moj pokojni džed je bio sudija, otac visoki policijski funkcioner, ja sam također pravnik, tako da gledajući tu porodičku genezu, mi smo se uvijek institucionalno i profesionalno borili protiv kriminala. To je dio mog genetskog koda i naravno da sam sa ove strane zakona. Kao pravnik nikada ne bih prihvatio da imam bilo kakve veze sa kriminalom i to bilo koje vrste, a kamoli organizovanim kriminalom, a vidimo da oni koji pokušavaju da spinuju javnost svrstavajući nas na stranu jednog klana, onda u tome možemo potpuno jasno da zaključimo kom klanu u Crnoj Gori oni pripadaju, odnosno koji klan preferiraju i na taj način su se po meni samo otkrili da kao struktura kriminalna imaju veze sa jednim određenim klanom. Što se mene lično tiče, svako onaj ko se bavi kriminalom, pojedinačno ili na organizovan način, je potpuno jednak iz jednog ili drugog klana, bio on crnogorski ili internacionalni ili bilo koje vrste, tako da jedan od razloga zašto se i bavim politikom jeste borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, koja je dominantna tema i naše izborne kampanje, odnosno našeg djelovanja, jer da se nismo borili protiv organizovanog kriminala i korupcije u Budvi, ne samo 2016. godine, nego i nakon 2020. godine, mi smo možda imali načina da tu vlast sačuvamo i da ne idemo na lokalne izbore. Mogli smo i mi kao drugi političari da koketiramo sa tim pojavama, mogli smo da iza kulisa se dogovaramo, pravimo kombinacije i pravimo se kao da se napolju ništa ne dešava, da odajemo taj utisak spoljašnje stabilnosti, a da budemo kao oni koji su 30 godina vršili vlast u Crnoj Gori, ali i Budvi. Naravno da to nismo htjeli. To je već politička tema, da ostavimo za drugu polovinu emisije, da sad vratimo ovoj, uslovno rečeno, kriminogenoj zoni. Molim samo režiju da pusti ove vizuale, jer bih još malo da pričamo o ovom narativu da ste vezani za neku narkogrupu. Da li, evo, ovo su vizuali na zvaničnoj Facebook stranici Nove srpske demokratije Budva, dakle, narkogrupa Nikole Jovanovića.
i ovaj drugi u kojem se navodi da ste predvodnik prošlosti, vulgarizma, prijetnji kriminala, da ste osvojili glasove zahvaljujući ogromnoj količini novca od narkokartela, divljih graditelja, zelenaša, da ste sluga kriminalnih i mafijaških organizacija, ljubimac SDP-a i DPS-a. U ovim porukama vam se na jedan način crta i meta na čelu, zato što je, svjedoci smo svi brojnih žrtava ovog rata dva klana, Kavačkog i Škaljarskog, i svjedoci smo da su stradali i neki pojedinci koji nisu imali kriminogenu prošlost i nisu bili članovi jednog ili drugog klana u tom ratu koji bukti u podzemlju. A posebno je opasno ako se to radi, a da vi nemate nikakve veze. Jel vi poznate jednog člana Kavačkog klana? Odakle ta... Ne, naravno da nije mi poznat ni jedan član, niti oni koji se bave kriminalom, posebno na organizovan način, ali prethodno sam kroz odgovor na pitanje ukazao zašto se ovo radi. To je prosto strah i od narednih izbora koji će uslijediti 17. novembra, i vidimo da je ova kampanja krenula sa izuzetno, da kažem, krupnim neistinama, lažima, obmanama građana Budve, ali kao što prvi put nije prošlo, neće proći ni ovoga puta. Tačno je da zbog svega ovoga možemo da zaključimo da se meni lično i ljudima koje predstavljam i koji se nalaze na našoj listi crta meta, i na taj način postajemo, da kažem, ugroženi od strane kriminogenih struktura koje djeluju u Crnoj Gori, jer mogu da pomisle da na politički način predstavljamo određene interese kriminalnih grupacija. Mislim da je to sve smišljeno i mislim da se to namjerno radi kako bi se oslabio naš rezultat koristeći neke institucionalne prednosti. Da u Crnoj Gori postoje ozbiljne institucije koje, nažalost, nisu takve, vjerujem da ove stvari ne bi mogle da se dešavaju u uređenim zemljama. Mislim da ovako javna izgovorena riječ ili prezentovanje ili zvaničan stav jednog političkog subjekta u Crnoj Gori ne bi prošao bez toga da ne bi bio ispitan od strane ko kreira ove sadržaje. Podliže krivičnoj odgovornosti. Sa druge strane, treba da podliže krivičnoj odgovornosti, sa druge strane da nadležne državne institucije ispitaju da li u tome ima ikakve istine. Ovo je uslijedilo nakon što je specijalno državno tužilaštvo mene lično pozvalo da saopštim sve činjenice, dokaze, indicije i informacije sa kojima raspolažem kada sam iznosio tvrdenja da se u Budvi dešava uticaj organizovanog kriminala u političke procese. Jeste imali vi tada dokaze neke za to da... Naravno. Naravno da jesam i te dokaze. Nisam želio da prezentujem osnovno državno tužilaštvo u Kotoru koje je pokazalo prvo interesovanje za te stvari, jer sam javno saopštio da postoji potencijalna povezanost, čak i rodbinska, sa pojedincima iz te organizovane kriminalne grupe sa tužilaštvom i sudom u Kotoru, tako da sam tražio da sve te informacije saopštim specijalno državno tužilaštvo, i specijalno državno tužilaštvo me pozvalo da sve to saopštim, što sam naravno i učinio u razgovoru koji traju preko 4 sata. Ja zbog detalja istrage ne mogu saopštavati što je sve bio predmet njihovog interesovanja, ali mogu da iskomentarišem ono što je specijalno policijsko odelenje SDT javno saopštilo jednoj medijskoj kući, da je povodom tih informacija formirano više krivičnih predmeta u specijalno državnom tužilaštvu i da se one nalaze u fazi izviđaja, što znači u prikupljanju dokaza, činjenice, okolnosti, utvrđivanju svih relevantnih događaja i pojedinaca koji tomu učestvuju. Dakle, na današnji dan možemo da kažemo da to nije politička priča Nikole Jovanovića ili subjekta Budva naš grad, već je to institucionalno djelovanje specijalnog državnog tužilaštva i SPOA koje već ispituje, odnosno formiralo je predmete tim povodom, dok sa druge strane vidimo da se neko pokušava opravdati, odnosno relativizovati i to pitanje, i mislim da u tome leži onaj krajnji odgovor da se na političkom nivou neko želi opravdati unaprijed za sve ono što slijedi. Ja sam siguran da će dalje epilog istraga koje sprovode nadležne državne institucije dovesti do toga da će se i građani Budve, ali čitave Crne Gore uvjeriti da ono što smo mi saopštavali je puna istina, a da ovo što sada imamo kroz početak političke kampanje je samo spin, obmana i pokušaj da se izvrši kleveta nad političkim suparnicima. Da li se plašite za svoju bezbjednost kad iznosite ovakve podatke, i da li vam je možda neka od bezbjednostnih struktura radila procjenu ugrožene bezbjednosti? Nisam se plašio ni kada je situacija bila mnogo izazovnija, a to je kada je ovom državom upravljao DPS, te kriminalne strukture koje su bile institucijama države, i danas vidimo da se mnogi od njih nalaze ili u zatvoru ili po teškim optužbama, tako da se s istim principom i danas rukovodim.
ni najmanje se ne plašim tih pojedinaca, jer mislim da se radi o kukavicama koje su se udružile na organizovan način i žele da kriminalom, odnosno jednim bržim, nepoštenim načinom dođu do, kroz uticaj političkog moći, do određene i ekonomske moći i na taj način ošteti budžet građana Budve. Svjestan sam da sam im žulj i da sam im prepreka na tom putu, a što se tiče ugroženosti, meni su poznate informacije da mi je bezbjednost ugrožena, da je više puta bilo pokušaja određenih napada na mene i na ljude koji su okupljeni u izbornoj listi Budva naš grad. Imam određene kontakte sa službama bezbjednosti u Crnoj Gori koje su me upozorile i također imam informaciju da mi se radi procjena bezbjednosti po službenoj dužnosti od strane uprave policije prema Agenciji za nacionalnu bezbjednost, tako da ne mogu da otkrivam sve detalje, ali naravno i to će se jednog dana otkriti i bit će predmet, vjerujem, i nekih određenih postupaka. Primijetio sam se na društvenim mrežama sa više profila anonimnih vodi jedna kampanja protiv vas i ona traje prilično dugo i prije nego što smo saznali da je došlo do, da kažem tako, racijepa unutar budvanskog bloka DF-a i tamo se čak mogu vidjeti neke uslovno rečeno optužbe da ste saradnik policije, pa negdje vas čak nazivaju da ste službenik MUP-a. Da li ste možda podnosili neke prijave policiji, jer ovo odjeljenje za cyber kriminal ima mogućnost da provjeri ko stoji iza kojih profila, a nakon što su u njima iznesene optužbe za koje, evo, sad čujemo, tvrdite da su netačne i da su podmetačina? Pa kada pogledamo vremenski period kada su aktivirani ti profili, odnosno kada počinju svoje djelovanje, onda moram da se vratim na jedan trenutak koji je mnogo značajan za sagledavanje čitave političke, društvene i bezbjedonosne situacije u Budvi, a to je trenutak pritvaranja predsjednika opštine gospodina Mila Božovića. U tom trenutku kreće pokušaj bezbjedonosno interesantnih lica i pripadnika organizovanog kriminala da preuzmu vlast u opštini Budva kroz djelovanje određenih odbornika tadašnje grupacije Demokratskog fronta. Podsjetit ću da smo odmah na početku imali bojkot prvo jednog, a nakon toga dodatna tri odbornika koji su ometali funkcionisanje vlasti, odnosno činili ga nemogućim. Taj bojkot je samo prema spolja, prema građanima, izgledao kao neka vrsta nezadovoljstva, zabrinutosti prema situaciji u kojoj se opština Budva nalazi, a u suštini u svom korijenu je predstavljao organizovano djelovanje i uticaj kriminalaca koji su pokušavali da preuzmu vlast u opštini Budva. Mi to nismo dozvolili. Na kraju se desilo to da, koristeći institucionalnu prednost, odnosno činjenicu da Demokratski front i druge političke strukture čine vlast na državnom nivou, vlada je pokušala da uvede prinudnu upravu u opštini Budva. Vidjeli ste da tadašnji klub odbornika nije čak želio ni da formalno ispoštuje tri zahtjeva koje je vlada podnijela skupštini, odnosno lokalnom parlamentu, a jedan od njih se ticao udaljenja sa posla predsjednika opštine, koji je značio samo umanjenje zarade u iznosu od 50%. I vidjeli smo da je to u suštini jedna politička igra na vrhovnom nivou koja je poslužila kao završni udarac da ove strukture preuzmu vlast u opštini Budva. Naravno, mi taj scenario nismo dozvolili, prvo na svakodnevnom nivou, jer nismo dozvolili da pojedini odbornici služe organizovanom kriminalu u Budvi, da imaju uticaj na izvršnu vlast. Tako smo izborni period očekali sa 20 miliona eura na računu, sa potpunom stabilizacijom javnih financija, sa transparentnošću, poštenim radom, odgovornošću lokalne uprave, do te mjere da danas ne može niko opštinu Budva ili bilo kojeg rukovodioca da osumnjiči ili, ne daj Bože, optuži da je radio ili raspolagao novcem građana Budve na nepošten način ili uradio bilo šta što ima veze sa kriminalom. I to je veliki politički zalog što se mene tiče. A da se još vratimo malo ovim Facebook profilima i na nekim drugim mrežama, ima to sa vašim likom, što je također krivično djelo, krađa identiteta, ali gdje se ove najsnažnije optužbe protiv vas plasiraju, jeste podnosili krivičnu prijavu? Naravno da jesam. Podnio sam nekoliko krivičnih prijava preko Odjeljenja bezbjednosti Budva za cyber kriminal, kako ste isto sami naznačili, ali državne institucije su ostale nijeme. Odnosno, nisam obaviješten da je bilo šta preduzimano u tom smislu,
niti da su određena lica saslušavana. Naravno, kada se bavite ovim poslom i morate da budete spremni na jednu vrstu javne kritike i koja vrlo često može biti nepravedna, može biti vulgarna, može biti intenzivna kao što je ova, ali kada se ovim poslom bavite, onda ste negdje dužni da znate informaciju više ko može stojati iza tih profila i sa kojom namjerom su oni organizovani. Naravno da znam. Za većinu tih profila znam ko ih inicirao. Znam ko personalno i lično stoji iza tih profila. Vrlo mi je zanimljivo kad pojedine osobe sretnem u gradu ili kad ih sretnem čak i u zgradi opštine Budva, kada im nazovem dobar dan. Vrlo mi je zanimljivo kad pognu u glavu i vrlo mi je zanimljivo šta će raditi u narednom periodu, jer mislim da nisu svjesne da na taj način krše zakon od krađe identiteta, plasiranje, obmanjivanje javnosti do podstrekivanja na izvršenje određenih stvari, jer mislim da su te ličnosti na neki način izmanipulisane. Neke od njih rade za novac, neke od njih su organizovani od strane centrale određenog političkog subjekta, to je Nova Srpska demokratija. Neki od njih su zaposleni fiktivno u državnim preduzećima, tamo primaju platu, a glavni osnovni zadatak im je da vode određene profile i da blate ličnosti do te mjere da se dezavuiše njihov ugled, njihova čast, iznose se neistine u članovima njihovih porodica, kreiraju se afere i tome slično. I mislim da je to u dobroj mjeri zagadilo javni prostor, nažalost, jer politički subjekti i pojedinci su danas izgleda spremni na sve samo da bi zadržali svoju moć, svoje pozicije, očuvali vlast. Mislim da je to nuspojava nakon 2020. godine sa kojom se niko u državnom aparatu ne bori. Mislim da će to, ako se ne spriječi, proizvesti neke loše događaje koji kada se dese, mislim da ćemo se svi sjetiti ovoga i sa žaljenjem konstatovati zašto se nismo svi jednako borili protiv toga. Jer ne želim dvije stvari da se miješaju, to je sloboda govora, iznošenje mišljenja u odnosu na ovo što danas imamo, a to je ta bot čuvena kampanja, mimerska, gdje neko ne sa svojim imenom i prezimenom i ličnim stavom izađe u javnosti, saopšti stav vezano ili za Nikolu Ivanovića ili za bilo koga drugoga, već koristi prikriveni identitet da iznosi neistine, laži, da dezavuiše javnost i da nekoga čak i kriminalizuje, a da za to nema nikakve odgovornosti. Nemam nikakav problem da bilo koji pojedinac u Crnoj Gori izađe svojim ličnim imenom i prezimenom, saopšte lični stav i da sa tim stavom polemišemo, ali mislim da ovo ulazi u zonu krivične odgovornosti, posebno kada se radi na organizovan način kao što je do sad. Imamo i primjera da su oni, recimo, za svoj nad nagrađeni nekim državnim položajima i mislim da će u narednom periodu biti otkrivanja, ali ovom prilikom želim da poručim svim onima koji se bave tim da jednostavno mislim da treba da razmisle o sobstvenoj odgovornosti i o onome što može da uslijedi nakon podnošenja krivičnih prijava, jer postoji institut podnošenja lične krivične prijave. Nije dovoljno da samo tužilaštvo preduzme ili ne preduzme određene stvari. Možete kao fizičko lice preduzeti krivično gonjenje i to ovdje može biti slučaj. U javnosti ste prepoznati kao neko ko je stao iza uhapšenog gradonačelnika Budve Mila Božovića. Nakon što je uhapšen, zašto ste to uradili? Imate li neki lični razlog da ga podržavate i nakon što je uhapšen i u pritvoru u Ziksu obavlja ovu funkciju i dalje, ne na način na koji je to bilo do imenovanja potpredsjednice opštine Jasne Dokić, ali i dalje je makar sa funkcijom nominalno prvi čovjek Budve? Evo, želim da podsjetim da je Milo Božović bio jedan od 41 poslanik nakon 30. augusta 2020. godine koji je donio demokratske promjene na bazi izbornog rezultata građana Crne Gore i smijenio na demokratski način vladu DPS-a, tadašnjeg, čini mi se da je rukovodio Duško Marković, i omogućio demokratsku tranziciju i demokratiju u Crnoj Gori. Kada već komentarišemo gospodina Božovića. Gospodin Božović je čitavog svog života bio opozicionar koji se snažno borio protiv DPS-a i koji je imao značajan doprinos u oči 30. augusta i mislim da te stvari ne treba zaboraviti. Mislim da gospodin Božović zaslužuje da se o njemu priča na taj način i da mu se, kao i svakom drugom koji je dao doprinos u ovoj velikoj pobjedi koja je trajala 3 decenije, da doprinosi određena vrsta priznanja za ono što je uradio.
Mislim da te stvari ne mogu preko noći da nestanu i da se zaborave i mislim da nema tog političkog interesa ili kalkulacije zbog kojih čovjek, ako je čovjek, treba da se time rukovodi. Gospodin Božović je moj lični prijatelj. Ne prijatelj u smislu da smo odrastali zajedno, išli u školu i gospodina Božovića poznajem od lično od 2016. 17. godine. Dakle, mnogo manje nego brojni funkcioneri u opštini Budva i mislim da sam mnogo manje obaveze imao da stanem uz gospodina Božovića u odnosu na njih koje je proizveo javne funkcionere, napravio im političke karijere i koji su se prvi odrekli gospodina Božovića i prvi javno saopštili neke osude ili rezerve prema njemu. Ja prosto nisam takav čovjek. Ako je neko moj prijatelj, onda je prijatelj u dobru i zlu. Ja se svojih prijatelja ne odričujem. Vjerujem da je gospodin Božović nevin, to i sam saopštio. Sa indignacijom je odbacio sve što mu se stavlja na teret i mislim da gospodin Božović nije dužan da dokazuje svoju nevinost, nego da državne institucije dokazuju njegovu krivicu. Ovdje je, nažalost, došlo do zamjene teza i kao pravnik ne mogu da prihvatim da se ta prezumpcija nevinosti u njegovom slučaju brutalno krši od prvog dana. Od prvog dana za to što je to slučaj koji izaziva veliku medijsku pažnju koja nije samo iznošenje okolnosti i činjenica, nego unaprijed presuđivanje, pa tako se gospodin Božović nalazi na naslovnim stranama jednog medija u Crnoj Gori, praktično da ne prođe nedelju dana da ga nemate, a mislim da nijednom nisu bili ni Blažo Jovanić, ni Vesna Medenica, ni Veselin Veljović, ni Milivoje Katnić, ni brojni funkcioneri Demokratske partije socijalista i tog sistema. Oni su pošteđeni medijskog linča, gospodin Božović nije. Gospodin Božović nije bio pod operativnim mjerama nadležnih institucija u Crnoj Gori, niti postoji i jedan dokaz koji može da se veže za njega, jer je, podsjetit ću, optužni predlog koji je dostavljen odbijen, odnosno vraćen na doradu zbog nepostojanja osnovane sumnje da je Milo Božović izvršio krivična djela za koje se okrivljuju. Tako da u principijelnoj ravni, naravno da sam s jedne strane stao uz svog prijatelja, sa druge strane stao sam uz pravo na odbranu i pravo na prezumpciju nevinosti, koju smatram da treba poštovati u svakom mogućem slučaju. Reći ću samo jedan paradoks, a to je da se gospodin Božović optužuje da je 2019. godine kao član Odbora za bezbjednost iznosio određene informacije i navodno ih dostavlja jednom klanu organizovanog kriminala u Crnoj Gori, a gospodin Božović je tek nakon izbora u avgustu 2020. godine postao poslanik i to po prvi put u Skupštini Crne Gore. Kad je verifikovan taj saziv, dakle, potpuno je jasno da to nije logično niti temeljito i da je čitava ta akcija imala političku komponentu i pozadinu. Tvrdio sam to prvim danima, tvrdim i dan danas. Evo, godinu i pol dana nakon pritvaranja mi dan danas nemamo potvrđenu optužnicu u tom njegovom slučaju. Kontroverza prati drugog gradonačelnika koji je mnogo više Budve iz redova DF-a, koji je mnogo duže proveo na toj funkciji, Marka Bata Carevića. Bili ste mu šef kabineta sve te 4 godine. I on se našao na meti dile javnosti. Svjedoci smo da u minulih nedelja se nešto vrlo kriminalno dešava, pale mu se kamioni, vozila. U kakvom ste odnosu s njim? Također, gospodin Batu Carević je moj lični prijatelj i mi smo izgradili odnose mimo ovog, da kažem, formalnog i onog što je predstavljalo vršenje tih javnih poslova. Sa zabrinutošću gledam ono što se dešava njemu lično, njegovoj kompaniji, njegovoj porodici iz razloga što mislim da je to reperkusija nekih političkih događaja koji su uslijedili i koji treba da uslijede. Dok je bio predsjednik opštine, također gospodin Carević je bio na meti određenih medijskih kuća, određenih organizacija koje su pokušale da ukalje u njegov ugled časti. Mislim da to nije rađeno slučajno jer iako vrijeme prolazi i zaboravljaju se neke činjenice, gospodin Carević je bio prvi predsjednik opštine iz reda Demokratskog fronta i Nove srpske demokratije, javno deklarisani Srbin, i mislim da je zbog toga bio pod posebnim napadom i da je bio meta svih ovih dešavanja. Mislim da se to nastavilo i nakon toga što se gospodin Carević povukao iz javnog života, odnosno iz političkih procesa. Mislim da nakon dešavanja koje su uslijedila, to je odbrana svetinja, odnosno donošenje antizakona o slobodi vjeroispovijesti i turbulentnosti na političkoj sceni, da su postojale informacije nadležnih državnih institucija o ugroženosti te vrste. Vidimo da se to danas dešava. Mislim da to treba tražiti u dva pravca.
Prvi je u činjenici da je gospodin Carević učestvovao, odnosno davao asistenciju prilikom ustoličenja mitropolita, a druga činjenica jeste u dejstvovanju organizovanih kriminalnih grupa u Budvi i možda bojazan da gospodin Carević može da se uključi na neki način u političke procese, podrži neku od lista jer svi znaju da smo tijesno sarađivali. U svakom slučaju pozivam nadležne državne institucije da hitno otkriju počinioce ovih nedjela, kazne ih, dođu do nalogodavaca jer mislim da ovdje treba otkriti one koji su inicirali te stvari. Mislim da postoji razlika u odnosu na izvršioce i na nalogodavce i mislim da to ne smije ostati nerasvjetljeno. Molim režiju da pusti prilog iz portala Udar, pa ćemo ga onda prokomentarisati. Evo nas opet u studiju. Dakle, vi ste jedno od 236 osoba koje su plaćene na ovom famoznom portalu Udar, iza kojeg stoji služba, odnosno AMB, bar su takve optužnice idu u tom pravcu, portalu sa kojeg je plaćeni su oponenti režima uoči izbora 2020. godine. Zanimljivo je da vas, dakle, iz AMB optužuju da ste saradnik srpske službe i da vam je operativna veza Milo Božović, a da su vas sa ove druge strane na kojoj ste i vi bili optužuju da ste saradnik maltene tajne policije aktuelne crnogorske. Pa kada bih tražio zajednički imenitelj zbog čega se to dešava, to znači da smetate jednima i drugima. I hvala im na tome. Naravno, tada tokom 2020. godine i situacije koju smo imali u opštini Budva, to je neviđena represija policijskih, parapolicijskih jedinica na opštinu koje je trajao 65 dana. Mislim da smo u Budvi dali ključan doprinos pored onih čuvenih litija za promjenu nedemokratskog režima i mislim da je Budva bila inicijalna kapisla koja je građane čitave Crne Gore podigla na noge, mobilisala da 30. avgusta izađu i da smijenimo taj režim. Zbog toga sam se sa drugim kolegama nalazio na meti Udara Agencije za nacionalnu bezbjednost, odnosno rekao bih prije kriminalnih struktura koje su nadjačale i u Agenciji nacionalnu bezbjednost, upravi policije i drugim pravosudnim institucijama jer su korišteni s jedne strane za sticanje nezakonite lične dobiti, a sa druge strane za politički obračun sa neistomišljenicima u Crnoj Gori. Ova akcija nije imala svoj zadovoljavajući epilog, a to je kažnjavanje svih onih koji su stojali iza toga od Peđe Boškovića, tadašnjeg rukovodioca tim projektom, pa nadalje. I mislim da 4 godine nakon toga je na neki način to zataškano. I danas se niko više tim ne bavi, niti je to tema javnosti. Mislim da ovo sad kad ste prezentovali, da su se mnogi začudili odakle to. Otkud i vi. Jest. I na toj strani. Otkud i ja. Ali vidimo da je tada bio na isti način optuživan i gospodin Božović, gospodin Carević, sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, da smo svi mi nazivani saradnicima nekih službi. Na ovom snimku upravo na kojem ste vi su bivši premijer Dritan Abazović, aktuelni rektor Univerziteta Crne Gore Vladimir Božović i direktor elektroprivrede Miću Đukanović i tako dalje i tako dalje. Ironije, izvinjavam se što vas prekidam, da me danas oni koji su se nalazili u Udaru optužuju ili prave pamflete da se nalazim na čelo narkogrupe, jer mislim da kao ljudi koji su to prošli ili bili nepravedno optuživani, mislim da dobro znaju što to znači. Ali nova politička borba, nove realnosti i činjenice da nekom smetate, mislim da reciklira ovaj način vođenja političke borbe i diskreditacije političkih protivnika i, nažalost, mislim da pravosuđe tu nije dalo dovoljno ili uradilo da se te stvari kažnjavaju, jer nikom više ne bi palo na pamet da se bavi tim stvarima. Nažalost, proći će još vremena. I ostalo mi još jedno, uslovno rečeno, bezbjednostno pitanje, to je koje je donekle vezano i za ishod političkog ovog ujdrme koju smo imali ljetos, koja je dovela do toga da nije formirana vlast. U krizama kakva je ova u Budvi, mi smo svjedoci u nekoliko navrata, pa jednom čak i u Budvi, da se vlast rušila ili gradila kupovinom odbornika. Imamo primjer sa Budvom 2020. i odbornikom Đakovićem. Imamo
primjer iz 2016. kada je promijenjena volja građana na lokalnim izborima u Nikšiću. Da li imate informacije, pošto si se tom informacijom spekulisalo, da je sada bilo pokušaj kupovina odbornika? U postizbornom periodu, nakon što je bilo nekoliko rundi razgovora, bilo je pokušaja kupovine i političke korupcije određenog broja odbornika i sa liste Budva naš grad. Želim da podsjetim javnost da su sa strane Nove srpske demokratije javno slate poruke da se u tom taboru nadaju da na listi koju sam predvodio ima dosta poštenih i časnih ljudi, po znacima navoda, koji nemaju obavezu prema našoj listi s obzirom da to nije politička stranka, nego da su eto oni slobodni, pa da mogu da donose odluke upravljanje nekim ličnim interesom ili motivom i na taj način ih javno pozivali da napuste našu listu i da daju određeni broj odbornika koaliciji za budućnost Budve. Podsjetit ću da je izbornom matematikom nedostajalo samo dva odbornika na jednoj ili na drugoj strani da bi se ta vlast formirala i upravo je bio pokušaj da se nuđenjem određenih funkcija kao što su funkcija potpredsjednika opštine i predsjednika skupštine, glavnog administratora i menadžera, nuđenjem direktorskih mjesta dva velika preduzeća i dva mala, nekoliko sekretarijata, 35% vlasti i 35% upravnih odbora, kao pisanoj ponudi i strane određenih kriminalnih struktura koje pripadaju Novoj srpskoj demokratiji, obratili određenim našim odbornicima i ponudili im da napuste našu izbornu listu i da se priključe njima. U Budvi se to zna, a posebno to znaju odbornici koji su mi tu informaciju prenijeli. Naravno, saslušali su te ponude, donijeli su određeni dokaz, taj dokaz se nalazi kod mene i taj scenariju je na veliku sreću spriječen. Jer mislim da svaka vrsta promjene izborne volje vodi ka političkoj korupciji. Mislim da su svi obavezni da se drže onoga što su građani iskazali na izborima, a da eventualno, ukoliko postoji određeno nezadovoljstvo ili potreba da se distancirate od nekih kolega, mislim da treba iskoristiti jedan institut koji postoji u demokratskom društvu, a to je podnošenje ostavke, jer imate obavezu prema građanima koji su glasali određenu grupaciju. Tačno je, ne samo u Budvi, bilo je primjera političke korupcije u čitavoj Crnoj Gori i to je mantra koja je trajala 30 godina. Mislim da je čak i zakon izmijenjen u određenom periodu da bi odbornici bili vlasnici mandata, da bi se upravo afirmisala ta politička korupcija u tadašnjem DPS režimu, jer je na taj način DPS pravdao promjenu izborne volje i u Zeti, i u Mojkovcu, i u Podgorici, i u Andrijevici. Praktično da nema grada gdje nije izvršena ta politička korupcija. Da pređemo sad na ovu društveno-političku komponentu kontroverze u Budvi. Pomenuli ste jedan scenariju, to je ovaj koji se odvio uoči izbora 26. maja, a sad ide jedan novi scenariju, ali ponovit će se jedna od njegovih tačke. Vama se zamjera zbog toga što imate, da tako kažem, aspiracije na funkciju gradonačelnika Budve, a niste rođeni Budvanin. Taj slučaj nije problematizovan, recimo u Podgorici, sticajem okolnosti još uvijek aktualna gradonačelnica Podgorice je vaša sugrađanka po rođenju, ako me ne vara ta informacija. Ali u Budvi je tome pridat veliki značaj. Iako smo svjedoci toga da su primorske opštine, isto kao Podgorica, imale velike migracije i na kraju to su bili gradovi od par hiljada ljudi do prije 30-40 godina. Tako da je jasno da tu nema baš previše rođenih Budvana. Pa naravno, jedna od stvari koje mi se zamjeraju od strane političke konkurencije sa kojima se pokušava diskvalifikovati jeste ta optužba koja je po meni nedemokratska, anticivilizacijska i nazovimo je kako god segregatna, da neko ko nije rođen u Budvi ili nema korijene u Budvi duže od 100, 200, 300, 500 godina ne može da bude predsjednik opštine ili ne može da vrši javne funkcije. Iako, podsjetit ću, Ustav Crne Gore, zakon o izboru odbornika i poslanika garantuje svakom pojedincu da se pod uslovima zakona koji ispunjava kandiduje, odnosno ima pravo da bira i da bude biran. Prvo, nije tačno da nijedan gradonačelnik Budve nije bio sa strane, kako oni to nazivaju. Podsjetit ću da je gospodin Ćulefić porijeklom iz Berana bio jedan od, rekao bih, možda i najboljih predsjednika opštine gradonačelnika
Budva je ostao u veoma lijepom sjećanju Budvanima, kao neko ko nije imao obavezu bilo koje vrste prema pojedincima ili određenim grupacijama i mogao je pravedno da donosi odluke. Mislim da u tome je naša prednost, a ne naša mana. Mislim da u 21. vijeku ne možete nekoga diskriminisati na osnovu porijekla, mjesta rođenja, jer koja razlika da li se neko rodio u Mojkovcu, u Pljevljima, New Yorku, Sidneju ili bilo kom gradu u svijetu, da nas, ukoliko ima crnogorsko državljanstvo, ukoliko je punoljetan i ukoliko građani to žele, ne bude izabran za predsjednika opštine Budva. Dakle, ja s indignacijom odbacujem te teze. Mislim da one nisu dobre, jer građani treba da odlučuju na osnovu kvaliteta ponude ličnih referencija, obrazovanja, namjere koje žele da se urade u tom gradu i prema ličnom kredibilitetu, a ne prema tome da li je neko rođen u ovom ili onom gradu. Ja sam i u prethodnoj kampanji rekao da ne pristajem na te podjele, da ne želim Budvu koja ima građane prvog i drugog reda, da građane ne možemo dijeliti po osnovu mjesta rođenja i porijekla na ove ili one. Mislim da su nas te podjele u prošlosti u crnogorskom društvu skupo koštale. A ako neko želi da na taj način nekoga diskriminiše, mislim da to posebno treba da zabrine one ljude koji su rođeni van Budve, a u Budvi su došli da žive, jer će se na isti način odnijeti prema njima sutra kad treba da zasnuju radni odnos, kad treba da ostvare neko svoje građansko pravo, ukoliko na čelu lokalne uprave bude administracija koja će imati ovaj segregatni narativ koji je po meni kriminalan, jednako kako su kriminalne stvari koje su se dešavale u prošlosti, a potiču od Drugog svjetskog rata pa nadalje, gdje se neko na osnovu pripadnosti po bilo kojoj vrsti diskriminiše u odnosu na druge ljude. Znate šta sam primijetio? Da opština Budva, tu se vjerojatno ciljate i vi, u ovom periodu nakon podjele Demokratskog fronta, trpi jednu negativnu medijsku kampanju. I uglavnom su tu isti novinarski potpisi i, da ne kažem isti mediji, ali jedna grupa, ima tu i NVO aktivista i svjedoci smo da se stalno potencira, recimo, ovaj problem sa smećem, sa vodom, pa sa građevinskim radovima. I onda se stiče utisak da je Budva grad u najvećem haosu koji je viđen ljetos u Crnoj Gori i kao i prethodnih godina i da je to upropastilo sezonu i tako dalje i tako dalje. Nisam primijetio da ima sličnog narativa koji se vezuje za druge gradove, a evo ja sam svjedok da nije puno različita situacija u ovom gradu u kojem ja živim. Baru. Pa sve je to u političke svrhe. U cilju nanošenja šteti lokalnoj upravi, lokalnim preduzećima i, nažalost, turističkoj sezoni. Ako uzmem u obzir da Budva čini ukupno 50% ukupnog turističkog prometa i da učestvuje u državnom budžetu sa preko pola milijarde na godišnjem nivou, onda ti napadi su zaista neodgovorni i predstavljaju narušavanje, po meni, najviših državnih interesa Crne Gore. Oni dolaze od strane, tačno, medijskih kuća, političkih subjekata, takozvanih nevladinih organizacija i oni idu onako istom cilju, a to je da se nanese politička šteta i oslabi onima koji trenutno vode grad i stvori neka prednost uoči izbora. Da, to je jasno, a je li ima osnove za to? Recimo za smeće. To, bili su i neki snimci gdje se stvarno vidi da u pojedinim periodima postoji višak neodnijetog smeća. Da li Postojali su određeni problemi kao i u drugim gradovima. Evo, kratko ću se osvrnuti na to. Nažalost, Budva zbog nedostatka planske dokumentacije koju danas donosi vlada Crne Gore, lokalna samouprava nema više nikakve dodirne tačke sa tim, nema lokalnu deponiju za odlaganje komunalnog otpada, nema lokalnu deponiju za odlaganje čvrstog, odnosno kabastog otpada. Nažalost, više zbog pretrpanosti nismo u mogućnosti da koristimo deponiju na Cetinju, već koristimo Možuru, to je deponija koja se nalazi na teritoriji opštine Bar. Imamo ugovorni odnos sa njima i sada zamislite kad svaki dan u špicu turističke sezone u saobraćajne gužve za koje nije opština Budva kriva, nego država Crna Gora, uprava za saobraćaj i ministarstvo saobraćaja i krajnje, imate činjenicu da vaši kamioni sa komunalnim otpadom moraju da kroz one saobraćajne gužve i kolaps koji se dešava od Budve do Bara svaki dan idu i vraćaju se, koliko to vremena iziskuje, ostaju od 5 do 6 sati dok odrade određen istovar. Dakle, naši kamioni su prezauzeti.
Sa druge strane, postoji nedostatak radne snage jer, nažalost, ne samo u toj oblasti, nego i u ugostiteljstvu i u drugim oblastima građevini posebno, imamo činjenicu da se radna snaga odliva u zemlje Evrope, zemlje regiona i smanjenu zainteresovanost za ovu vrstu poslova. Također imamo i određenu političku sabotažu koja se dešavala u tim preduzećima. Nažalost, ponavljam, jer ne mogu da vjerujem da se neko danas bavi tim stvarima i da je spreman da uruši grad i sve njene institucije samo da bi došao na vlast, pa se tako bavi preko svojih ljudi koji su zapošljeni i instruisani u komunalnom preduzeću, da namjerno kvare kamione, da namjerno zavrću ventile, da namjerno propuštaju da iz prazne kontejnerske stanice, jer taj kamion i politički aktivista koji pripada drugoj političkoj grupaciji prođe kontejnersku stanicu, ne želi da utovari komunalni otpad, da imamo veliki broj iznenadnih bolovanja zaposlenih u komunalnom preduzeću, koji su se odjednom, da kažem, loše osjetili na organizovan način, da imamo iniciranje štrajka vozača u komunalnom preduzeću, iako im plate dostižu do 2000 eura na mjesečnom nivou, dakle više nego što zarađuje predsjednik opštine ili bilo koji sekretar ili čak pojedini direktori javnih ustanova, pa se sa svim tim stvarima borite iznutra i da neko ide i slika puni kontejner u špicu turističke sezone, što nije, da kažem, neobičajeno pojava. To se dešava u svim gradovima. Sa druge strane, imamo povećanje komunalnog otpada zbog strukture gostiju koji su došli. Kada uporedimo cifre u odnosu na prethodnu turističku godinu, to je u špicu sezone iznosilo 160 tona dnevno, da bi u ovoj godini iznosilo i prelazilo preko 200 tona na dnevnom nivou, što znači da struktura gostiju koja je ove godine posjetila Budvu nije ista kao prethodne godine, jer se povećala potrošnja po prodavnicama i došlo je do tog povećanja stvaranja komunalnog otpada, a do smanjenja potrošnje u restoranima, hotelima i da kažem onim ekskluzivnim sadržajima koje Budva nudi. Tako da sve su to neki izazovi koji su se isprepletali, ali jedno je činjenica. Da nije bilo političke kampanje i da se Budva nije nalazila u političkom tom periodu, niko ne bi imao zamjerke te vrste i ne bi se obraćala pažnje. Ali da li ta politička strana priče, odnosno kontroverze, utiče i na to da se pravi jedan javni spor i kada je riječ o ovom postupku u kojoj se Budva sudi sa austrijsko-njemačkim koncernom VTEVN? Tu je više procesa, ima i proces u kojem se tuže Budva i opština Budva i vlada, ali ukupno riječ je o šteti, potencijalno šteti preko 100 miliona eura. Šta se zbiva s tim? Primitio sam da vam je zamjereno što vi prezentirate one pozitivne strane ovog spora, gdje se navodi da nemate pravo za to. Pa vas molim da prokomentarišete i to, a i u kraćim crtama, šta je trenutno situacija sa ovom kontroverzom? Jer je riječ o korupcionaškoj aferi, vjerojatno najveći u istoriji Crne Gore. Jeste, spravno ste to rekli. Iz faze koja je nastala u periodu vladavine DPS. U periodu, tako je. Spravno ste rekli da se radi o najkoruptivnijem poslu u Crnoj Gori. Međutim, i dan danas postoji veo tišine na tim slučajem, jer nadležne institucije ne žele tim da se bave. Govorim na političkom, pravosudnom, na društvenom, istraživačkom i drugom nivou. Jel vi znate zašto? Ja pretpostavljam zbog političkih pritisaka koje dolaze od strane predstavnika tih kompanija, jer ne vidim drugi razlog. Zašto bi danas politička elita i svi drugi ćutali na tu temu kada nisu na političkom nivou i drugom učestvovali u kreiranju tih stvari koje datiraju još iz 2010. godine. Kao lokalna vlast 2017. godine suočila se sa rešavanjem tog pitanja na način što je ta kompanija upravljala postrojenje za otpadne vode u Bečićima, a za vrijeme naše administracije, kada je gospodin Carević bio predsjednik opštine, ja šef kabineta, ta kompanija je napustila upravljanjem tog preduzeća i, podsjetit ću, napustila je postrojenje bez izgovorene riječi i pokrenula određene postupke protiv opštine Budva. Nakon toga u 2020. uslijedio onaj upad čuveni policijskih i parapolicijskih snaga u opštinu Budva i plaćanje garancija u vrijednosti 29,5 miliona vlade Duška Markovića toj kompaniji VTA za garantovanje za izvršenje tog posla, iako su oni napustili postrojenje. I mislim da je ključni i stvarni razlog za upad
i otimačinu tadašnju koja se desila u opštini Budvi, bio VTA. A niko se tad nije bavio dovoljno tom pozadinom i politička korupcija leži po meni u ovim događajima. Tada je, podsjetit ću, Privredni sud donio privremenu mjeru gdje se račun opštine Budva blokira za 29,5 miliona za iznos tih garancija, a nakon promjene vlasti taj isti Privredni sud se nekoliko dana odmah nakon toga proglasio nenadležnim i to je možda najbolje oslikava pozadinu čitave priče. Podsjetit ću također da se radi o dva arbitražna postupka, jedan u Frankfurtu, drugi u Ženevi, vrijednosti 66 i 42 miliona i također spor koji država, odnosno vlada Crne Gore, vodi protiv opštine Budva iz 2020. godine u iznosu od 29,5 miliona. Tako da dolazimo do potencijalne štete od 130 miliona. Mi smo se svakodnevno bavili kao vlast tom temom i kada me optužuju, odnosno zamjeraju mi zašto se ja tim bavim, ja sam se svakodnevno bavio tim stvarima jer sam jedini u ime opštine Budva ovlašten da komuniciram sa regionalnom advokatskom kancelarijom i međunarodnom koju smo angažovali. Vidim da se postavlja pitanje koje angažova advokate, jer mislim da se ima nedostatak pamćenja, pa želim da ih podsjetim da smo advokatske kancelarije odabrali, odnosno angažovali preko skupštinske odluke, da je tadašnja Skupština opštine Budve donijela odluku o angažovanju advokata koji su specijalizovani za oblast u arbitražnom pravu, upravo za sistem otpadnih voda i da su već uspješno zastupali neke druge opštine i imali pozitivan ishod u tim postupcima. Mi smo uspjeli u postupku u Ženevi da pobijedimo u sporu vrijednosti 40 miliona. 40 miliona eura građana Budve smo uspjeli da spasimo i da sačuvamo u budžet opštine Budva, ali nažalost vidim da i tu postoji nezainteresovanost da se makar pozitivno prokomentariše i pohvali ono što smo uradili. Sa druge strane, čeka nas epilog ovog prvog spora vrijednosti 66 miliona i tu također svakodnevno radimo u dostavljanju novih dokaza, činjenice i okolnosti kao i specijalnom državnom tužilaštvu koje molimo svakodnevno da pokrene, odnosno inicira određene postupke i procesuira lica koja su priznala da su učestvovala u korupciji u Crnoj Gori vezano za ovaj posao. Mislim da će to biti jedna od glavnih tema koje će se baviti nova opštinska administracija u periodu od 4 godine i za to sam pozvao da bez obzira kogod u prethodnom periodu bio na čelu lokalne uprave, kao i u narednom, da svi zajedno treba da djelujemo u tom pravcu da sinhronizovano spasimo ono što se spasiti može, to je novac građana Budve, jer mislim da je mnogo bolje da se opština Budva sutra zaduži 100 miliona da bi izgradila šetalište, da bi izgradila nedostajuće parking prostore, nego da se zaduži da bi mogla da vraća koruptivne dugove nekih prethodnika. Da pređemo sad na onu golu politiku. Završili smo sa aferama, koruptivnim radnjama, kriminalom, ali prije toga blok reklama. Tokom postizborne faze, nakon dakle 26. maja i neuspješnih pregovora, konstantno ste optuživani da tajno pregovarate sa DPS-om. Da li je to istina? Naravno da nije. Taj narativ je također došao iz strane suprotnog političkog tabora, jer smo u izbornoj kampanji rekli da nećemo formirati vlast ni sa DPS-om, ni sa Novom srpskom demokratijom i nismo slučajno stavili znak jednakosti između dva politička subjekta. Objasniću i zašto. DPS je za nas politička struktura koja u sebi ima kriminalnu komponentu i evo svjedoci smo šta se sve posljednjih 3 decenije radilo u Crnoj Gori. Vidimo povezanost DPS funkcionera, ključnih političkih figura sa nosiocima organizovanog kriminala u Crnoj Gori. To su stvari potpuno jasne. Nažalost, sa druge strane imamo Novu srpsku demokratiju u Budvi koja je povezana sa organizovanim kriminalom, sa bezbednosno interesantnim licima, koja su nekad, sticajem okolnosti ili možda ne tako slučajno, bila upravo naslonjena na DPS Budva i na tu političku strukturu. Kada pogledamo ko nas danas optužuje da smo tajno pregovarali, dogovarali ili šurovali sa DPS-om, onda dolazim upravo do lica koja čine organizovani kriminal u Budvi. To nisam rekao ja, to su rekle nadležne institucije u Crnoj Gori koji se ovim pitanjem bave već, rekao bih, unazad 15 godina po onome što su moja saznanja. Ja želim da budem vrlo transparentan kada pričam da postoje pojedinci koji se miješaju u političke procese u Budvi. Grupa koja utiče na rad Nove srpske demokratije u Budvi, onda želim da budem
potpuno eksplicitan i da saopštim da se radi o licima koji učine takozvanu organizovanu kriminalnu grupu koja se u policijskim evidencijama takozvanoj SOKTI vodi kao OKG Budvanska. Ovdje imamo, to želim da pokažem, izvod iz te evidencije gdje se mogu vidjeti ta lica koja predstavljaju vrh organizovanog kriminala u opštini Budva, a mnogi od njih su postali čak i formalno funkcioneri Nove srpske demokratije, pričamo članovima upravnog odbora, odnosno članovima opštinskog odbora, licima koje redovno možete vidjeti u štabu Nove srpske demokratije, lica koja su aktivisti Nove srpske demokratije, koja se u Budvi bave organizovanim kriminalom, koji su povezani sa nekim internacionalnim kriminalnim grupacijama i upravo kao jedan od vođa organizovane kriminalne grupe Budva nalazi se izvjesno lice Goran Slovinić, koji je ovih dana medijski toliko eksponiran kao ugledni građanin Budve ili ugostitelj, a u suštini radi se jednom od vođa, pored Marka Ljubiša Kana, OKG Budvanska, koji pokušava da diskvalifikuje mene. Samo ću pročitati jedan dio iz njegove kaznene evidencije da bi građani čitave Crne Gore imali predstavu o kakvim se licima radi, a to je da je gospodin, po znacima navoda, Slovinić Goran, višekratno osuđivan krivičnim presudama, ima ih ukupno 9, pročitat ću ih sve, ovo su podaci koji se mogu lako provjeriti, a to je presuda K broj 5/94 iz 94. godine, presuda krivični 260/97 iz 98. presuda krivična 233 od 2002. godine, presuda 255 od 2006. presuda 532 od 2011. godine, presuda 85/15 iz 2016. presuda krivična također iz 2016. godine 441, kao i presuda Osnovnog suda u Baru broj 188/3 od 18.5.2005. i presuda Apelacionog suda KŽBR 83/19 za krivično djelo ubistvo u pokušaju. Dakle, lice koje je procesuirano za ubistvo u pokušaju, koje predstavlja funkcionera očigledno Nove srpske demokratije, danas mene i politički subjekt koji predstavljam optužuje da smo mi šta tajno sarađivali sa DPS-om. Ja želim samo da postavim javno pitanje da li neko u Crnoj Gori može biti ovoliko puta osuđivan, a da su sve te presude uglavnom uslovne, a da nije imao dodira sa DPS-om, sa kriminalnim strukturama u pravosudnim organima i da nije bio povlađivan. Tako ovdje vidimo i izvjesna lica, to su braća Mitrovići čuveni koji učestvuju u političkom životu Budve, a koje je recimo ovoga Vidaka, vlada Crne Gore, kao lice koje se u policijskim evidencijama nalazi pod oznakom BIL, nedavno imenovala kao člana upravnog odbora Morskog dobra. Također postao je član opštinskog odbora Nove srpske demokratije, prvo onoga odbora koji je potpisao Milutin Đukanović, a kasnije novog opštinskog odbora koji je imenovao Andrija Mandić. Vidimo da ta lica čine političku strukturu koja se zove Nova srpska demokratija u Budvi. Sve ovo govorim iz razloga što građanima Budve i čitave Crne Gore želim da saopštim jednu važnu stvar, a to je da ova lica upravljaju tim političkim subjektom, da ova lica čine neformalne centre moći koji upravljaju političkim procesima u Budvi u određenim političkim subjektima, da su sastavni dio organizovane kriminalne grupe, da kada saopštimo da uticaj organizovanog kriminala dominantno opterećuje budvanski izborni proces, da znaju o kojim licima se radi, da su ovo lica koja na organizovan način se kreću kroz Budvu takozvanim blindiranim vozilima, ima ih više od 3, da su većina njih već nekoliko puta osuđivani za nelegalno nošenje vatrenog oružja, da su uglavnom izdržavali kazne u svojim domovima, da su imali povlašćen položaj u pravosudnim institucijama, što mene sve navodi na zaključak da postoji direktna povezanost određenih kriminalnih struktura, političkih struktura i pravosudnih struktura koje očigledno ovakve pojedince štite i očigledno ovakve pojedince afirmišu da upravljaju određenim političkim subjektima. U prošlom izbornom procesu ova lica su aktivno učestvovala u izbornoj kampanji na način što su bila prisutna u štabu, na način što su zaustavljali građane Budve i vršili agitaciju za ovaj politički subjekt. Neka od ovih lica se u evidenciji policijskoj vode već 2 decenije kao neko ko se bavi takozvanim zelenašenjem, odnosno davanjem novca pod kamatu, pa tako pričaju da su opraštali kamate da bi
određena lica koja su zadužena kod njih glasala Novu srpsku demokratiju Mladena Mikelja, a da policija sve to zna i ništa nije preduzela. Imate li dokaze za to ili je to na osnovu... Ja postavljam pitanje da li je ova evidencija koju ja pokazujem ovo javno upravi policije i bezbednosnim organima, da li se ovo nalazi u Soktinoj knjizi takozvanoj bijelog kriminala u Crnoj Gori. Da li ih policija u svojim evidencijama vodi kao lice koje se bave ovom vrstom posla? Da li je policija njih već hapsila za pokušaj ubistva od Mitrovića, Slovinića pa nadalje? Da li im je SAJ pretresao kuću nekoliko puta? Da li imaju za sebe krivična djela ubistva u pokušaju i saizvršilaštvo u ubistvima? Jer to se radi o optužbama koje dolaze od pravosudnih organa, uprave, policije, Centra bezbjednosti, Agencije za nacionalnu bezbjednost i drugim. Dakle, nisam ih ja stavio u ovoj evidenciji, nije ovo moja privatna evidencija, već evidencija nadležnih državnih organa i to je lako proverljivo. Ono što zabrinjava jeste, nažalost, činjenica da organi bezbjednosti prema ovim licima ne preduzimaju adekvatne mjere. Jer ukoliko je neko bio već osuđivan i procesuiran za nelegalno nošenje vatrenog oružja, da nas može da se šeta budvom i da nosi isto to vatreno oružje, a da ga policija ne zaustavi, ne procesuira dalje i ne sankcioniše za te stvari. Na koji način mogu da se nabave blindirana vozila i da se kao eskadroni vozeju kroz budvu, a da to policija ne konstatuje ili da ne vrši provjeru bezbednosno interesantnih lica koja se uključuju u politički proces. Sve je ovo lako proverljivo i sve ovo građani Budve dobro znaju. Ja ih samo pozivam da ovih stvari budu svjesni onog trenutka kad budu odlučivali na izborima 17. novembra koga će zaokružiti i kome će dati grad na upravljanje. Ali moram da se držim ove kontroverzije, da vam postavim pitanje. Ovo je, uslovno rečeno, narativ, odnosno teza koju ste postavili u oči izbora 26. maja. I nakon toga niste htjeli s DPS-om, niste htjeli, evo vi sad, izdvajati iz ovog bloka, iz koalicije, samo Novu srpsku demokratiju, niste htjeli sa Novom srpskom demokratijom. Šta ako se ponovi opet, hoćete li da birate ili ćete da tjerate u novi izborni ciklus i tako dalje, ako vi budete u poziciji da opet određujete s kim može, a s kim ne može? Mi smo sigurni u fenomenalan izborni rezultat naše izborne liste iz razloga što su građani Budve već dovoljno prepoznali razlike koje postoje i način na koji mi vodimo grad. A hipotetički, ako bude ovakva situacija, slična ovoj situaciji kao što je bila, da li ste vi spremni da idete sa Novom srpskom demokratijom u koaliciju? Vjerujte mi, mislim da sam i to pokazao, da se ja ozbiljno bavim ovim poslom i javnom djelatnosti. Garantujem da isti rezultat neće biti. Dobro. Siguran sam u to. Ne u smislu neke predizborne euforije, nego i realnih pokazatelja sa kojima raspolažemo u ovom trenutku, a dozvolit ćete da nešto u političkoj taktici zadržim iza sebe. Dakle, ovaj scenarij se u Budvi više neće ponoviti da imamo izjednačen rezultat ove dvije izborne liste. Tvrdim da ćemo biti mnogo jači u odnosu na izbornu listu koja je prethodno imala 9 mandate, ali ostavit ću da vidim da li će ta lista u istom aranžmanu izaći i biti sastavljena od istih političkih subjekata, od istog nosioca liste i tako dalje. Dakle, ne mogu unaprijed da pričam šta će se dešavati na toj strani. Mogu samo iz ove vizure da najavim mnogo bolji izborni rezultat izborne liste Budva naš grad i dominantnu ulogu u budućim procesima. Javno sam saopštio koji su razlozi zašto ne možemo da pravimo vlast sa DPS-om i Novom srpskom demokratijom. Bio sam vrlo precizan. U razgovorima smo pozivali predstavnike Demokratske narodne partije, Pokreta Evropa sad, Demokrata, SDP-a, URE, jer smo imali matematičku većinu od 17 da napravimo vlast. Želim malo da osvježim pamćenje pa da kažem da smo zajedno sa Demokratskom Crnogorom, SDP-om i URO-om imali 15 odbornika koji su uz nedostajuća ta dva mogla da formiraju vlast. Tu su nedostajali samo mandati Pokreta Evropa sad ili mandati DNP-a ili SNP-a i vlast u opštini Budva bi bila formirana. U skladu sa onim što smo mi pričali građanima, to je da nećemo ni sa jednima ni sa drugima. Zbog ovih stvari o kojima sam ranije govorio. Ako tih stvari ne bude sad u ovoj novoj predizbornoj kampanji? Nemoguće je da ovih stvari ne bude, jer ove stvari se dešavaju i dan danas. Ove stvari nisu lako otklonjive iz razloga što u jednom trenutku, kad pustite organizovani kriminal unutar vaših redova i da vam kriminalci vode politiku, onda ne možete njih da se otarasite preko noći. Nije dovoljno da se ta lica zamaskiraju, da ne stanu iz štaba. Mi znamo suštinski šta oni rade. I o svemu ovome što ja pričam,
Građani će se uvjeriti, samo molim da to ne bude kasno nakon izbora, da postanu svjesni toga i da ne naprave određene greške kao prvog puta, jer prvog puta je veliki broj građana, možda neki pod prijetnjama, prinudom, nekom kupovinom i finansiranjem organizovanog kriminala od strane njih u ovom izbornom procesu podleglo i glasalo na neki način ili podržalo tu listu. Mislim da će ih ovoga puta biti mnogo manje. Rekao sam da nećemo praviti postizbornu koaliciju sa organizovanim kriminalom i sa korupcijom. Ma sa koje strane ona dolazila. Znači, ako ne bude organizovan kriminal i korupcija, onda može? Naravno da može. Mi smo to saopštili i u prethodnom postizbornom periodu. Znači, rekli smo da razgovarali smo i sa Novom srpskom demokratijom. I znate što su bili glavni uslovi sa ove strane? Mi možemo da pravimo vlast pod uslovom da organizovani kriminal, bezbjedonosno interesantna lica, osuđivani kriminalci koji učestvuju u vašem političkom subjektu, više nemaju nikakve dodirne tačke sa lokalnom vlašću, sa preduzećima, niti bilo kakve obaveze prema njima. Jer mi takve ljude ne želimo da uvlačimo u vlast, niti da ti ljudi odlučuju o sudbini građana Budve. Tražili smo da se podrži naša izborna lista na isti način kao što se podržala lista Pokreta Evropa Sad i Milojko Spajić da postanu premijera. To je testni period od godinu dana. Od godinu dana u koje bi se mi uvjerili da organizovani kriminal nema nikakve veze i uticaj u novoj srpskoj demokratiji, za tih godinu dana smo rekli da nije nikakav problem da oni kadrovi koji su pošteno, savjesno i časno radili svoj posao, da ostanu na tim pozicijama i da uvedemo još jedan broj takvih kadrova u lokalnu administraciju i da nakon dana, kada se sve to, godinu dana kada se sve to dokaže, da možemo da vršimo rekonstrukciju vlasti kao na državnom nivou. Dakle, nismo ništa neprincipijelno tražili drugačije u odnosu na ono što su oni dali na državnom nivou koliko im je bilo do vlasti. Ali, dok smo se mi bavili tim pristupom i dok smo pružili ruku na tu stranu, desilo se upravo da sa druge strane, od pojedinih lica koje se nalaze u evidenciji, pokušaj korupcije naših odbornika, nuđenjem funkcija i ostalih stvari, da bi se mi prevarili, ukrala naša dva odbornika i formirala vlast mimo izbornog rezultata. E, mislim da taj pristup nije pošten. Dok god budu te stvari postojale, mi ne dozvoljavamo da nam neko maže oči i da priča da mi treba da se pomirimo, da treba brinuti o prosrpskom biračkom tijelu, da je on dominantan u Budvi. Mi imamo obavezu prema svim građanima Budve. Buduća lokalna administracija je upravljati gradom u ime svih građana. Ima to obavezi prema SDP-u. Zamjeravam vam i na tome što ste u tu većinu uveli SDP. Pa evo samo da podsjetimo na jednu činjenicu, a to je 2017. godina, kada je SDP formalno postao vlast u opštini Budva. Da nije bilo časnog poteza SDP-a 2017. godine, nakon izbornog rezultata koje su napravili Demokrate i Demokratski front, vlast u Budvi se nikad ne bi promijenila. Odbornik SDP-a je bio 17. u formiranju te vlasti. SDP je tada prelomio da u opštini Budva vlast više ne treba da bude DPS, nego Demokrate i Demokratski front. I tad nam je zajedno SDP bio svima dobar i najbolji. 2017. a 2024. se spočitava Nikoli Jovanoviću što ima odličnu saradnju i ličnu i profesionalnu sa Petrom Odžićem i sa SDP-om. Ja sam na tu saradnju izuzetno ponosan jer je gospodin Odžić bio sekretar za financije u našoj administraciji dok je Dragan Krapović bio predsjednik opštine i dok je gospodin Carević bio također predsjednik opštine. Tad nam SDP nije smetao, nego nam je SDP koristio da budemo vlast. Ja ne mogu da prihvatim da je danas SDP problem, a da tad nije bio kad ih je sve te koji danas iznose optužbe doveo na te javne funkcije. Svjedočimo krize oko formiranja vlasti u Podgorici, krize u najavi jer još pregovore nisu počeli. I vidio sam jedan komentar bivšeg premijera Dritana Abazovića, lidera URE, koji kaže nakon tumačenja da li imaju pravo da traže mjesto gradonačelnika Podgorice za Luku Rakčevića, predstavnika URE, on je podsjetio kritičare tog stava da nisu bili tako principijelni kada ste vi u pitanju. Međutim, ja sam iz nekih mojih izvora bliskih Novoj srpskoj demokratiji dobio informaciju da je tamo postojao stav da vama pripada to mjesto. Da li vam je nuđeno?
mjesto gradonačelnika. Od strane Nove srpske demokratije? Da, ne, naravno. Pregovarača ne. Iz tog bloka, da. Ne, nije nikad nuđeno. U razgovorima koje smo imali je saopšteno jasno da oni od toga nikad neće odustati, da to mjesto pripada njima, iako su osvojili kao politički subjekt samo 4 mandata, da, naspram naših 9, i mislim da je tu matematika čak i za osnovce vrlo jasna. Ne morate biti politički obrazovani i iskusni da shvatate kome to mjesto pripada na osnovu izbornog rezultata građana Budve. To je netačno i usudit ću se da kažem da je to laž. Ako je neko to saopštio, nisam čuo da je to neko javno, pretpostavljam da se radi o nekim informacijama iza kulisa. Ne, to nije tačno. Oni su u razgovorima jasno rekli da od te pozicije neće odustati i da to njima pripada, iako izborna matematika govori drugačije. Sada se čude kada se u Podgorici tako nešto dešava. Mislim da to nije politički principijelno. A također ono što u Podgorici nije principijelno, daju argument te vrste, a onda iza njega uslijedi da nosilac njihove liste treba da bude gradonačelnik, odnosno gradonačelnica. Pa valjda ako se rukovodite ko je osvojio najviše glasova, onda treba da onaj koji je osvojio pojedinačno najveći broj mandata bude ta ličnost. Ali vidimo da to nije slučaj. Mislim da će rasplet političke situacije u Podgorici potrajati. Jer Podgorica prelama politiku na državnom nivou i jasan je pokazatelj nekih trendova koji su se desili na podgoričkim izborima. Prije svega mislim na veliku apstinenciju građana Podgorice koji su poslali poruku da se mnogim političkim subjektima nakon 2020. godine ne vjeruje dovoljno ili više ne vjeruje. I da je to poruka koja treba da ih zabrine, a svakako ne bih se začudio da epilog postizborne političke situacije sačeka i budvanski izbor. Vidit ćemo kako će da bude. Naravno. Puno hvala na izdvojenom vremenu. Imam običaj da pohvalim ljude koji su nastupili iz pozicije eksperta za sjajne analize. Sada ne smijem to da kažem zbog toga što je na publici da procjeni da li smo rešili budvansku kontroverzu ili će još da traje i da li postoji. Ovo nije emisija polemičkog formata, tako da ste izneli stav ispred liste koju predvodite i tog bloka koji je vladao Budvom prethodnih 8 godina, ali je onda došlo do ovoga što sam naveo u uvodu, pa vidit ćemo da li će biti budvanske kontroverze 2 do tada. Hvala vam na gostovanju još jednom. Poštovani gledalci, toliko za ovu kontroverzu. Sljedeće srijede od 20 sati. Do tada prijatno i laku noć.